أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Slava i zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je selam i salavat na sve Bože poslanike, a mahsu selam na posljednje Bože poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu i njegove ashabe. Drage moje sestre, drage moje bošnjakinje, ma gdje da se nalazite, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Posebna mi je čast i veliko zadovoljstvo da vas pozovem na još jedno zajedničko druženje u organizaciji Mualima Sjeverne Amerike, zatim Mualima Zapadne Evrope i naše drage Bosne i Hercegovine. Naše se mjesečno druženje će se održati, ako Bog da, sad u dolazeću nedjelju 28. novembra 2021. godine sa početkom u 20 časova po našem bosanskom vremenu ili 2 sahata poslije podne ovdje po istočnom američkom vremenu. Kao što znate, za one koje ne znaju, evo da ponovim još jednom, da vas upoznam, da pored ovog mjesečnog druženja, Mualime Sjeverne Amerike zajedno sa Mualimama Zapadne Evrope i naše Bosne i Hercegovine organizuju još jedan divan program svake nedjelje u isto vrijeme, što znači 20 sahati, 20 časova po našem bosanskom vremenu ili 2 sahata poslijepodne po američkom istočnom vremenu, u koje učimo Kur'an, zatim čitamo prijevod i govorimo tefsir o proučenim surama. Drage moje sestre u islamu, jedini razlog ovog našeg programa jeste vi. Da imamo priliku mualime, hafize, profesorce, magistrice, da prenosimo naše stečeno znanje koje smo stekle po našim medresama, po fakultetima, da prenosimo na vas, da i vi prenosite vaše znanje i iskustva, vaša pitanja na nas, kako bi jedne od drugih učili kako bi se približili, zajedno približili Allahu subhanahu wa ta'ala. Jedini cilj našeg programa jeste da putem našeg znanja koje ćemo prenositi na vas, ako Bog da, našeg vjerskog znanja koje ćemo prenositi na vas, da steknemo zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovaj program je maksuzile organizovan zbog svih nas. Da učimo, da se družimo sa Kur'anom, sa Božijom riječi, da izučavamo kuranske ajete, zabrane i naredbe, da se upoznajemo sa sebebima, razlozima zbog kojega su ajeti objavljeni, kada su objavljeni, da pokušamo koliko toliko da razumijemo šta nam je Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje, šta nam naređuje, šta nam zabranjuje, jer ćemo mi to je ugovor, Kur'an je ugovor između nas i Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato je, po tome ćemo biti suđeni, da li smo izvršavali Allahove naredbe, da li smo se klonili Allahovi zabrana. I zato, drage moje sestre, ja vas srdačno pozivam, posebno naše mualime, naše hafize, profesorce, doktorice, magistrice, da se pridruže ovom našem programu, da obogatimo i ojačamo ovaj naš program kako bi što adekvatnije, efikasnije prenosile naše znanje na naše radoznale sestre u islamu, naše bošnjakinje iz svih krajeva svijeta koje se uključuju i pridružuju ovom našem programu putem Zoom aplikacije. Želim da napomenem da Zoom aplikacija se plaća jednom godišnje, ali već mi imamo sponzora, našu jednu divnu sestru koja je platila već drugu godinu da možemo da mi besplatno
da koristimo. Ona želi naravno da ostane anonimna, ja ću da ispoštujem njenu želju, ne želim da spomenem njeno ime, mada bih željela, ali evo ovom prilikom molim Allaha Dželšanu da je nagradi za njeno finansiranje, da je uveća ako Bog da na faku. S druge strane, zahvalna sam svim našim mualimama, našim hafizama, našim profesorcama koje odvajaju svoje dragocjeno vrijeme, koje daju, šire svoje znanje na naše sestre. Još sam zahvalna i našim sestrama u islamu, našim bošnjakinjama koje nam se pridružuju iz svih krajeva svijeta u ovaj program, koje obogaćuju ovaj program svojim prisustvom, svojim znanjem, svojim savjetima i zajedno, ako Bog da inšala, nama je zajednički cilj da se družimo sa riječu Allaha subhanahu wa ta'ala, stvoritelju svih svjetova, i da nam to bude jedan put da zajedno, ako Bog da inšala, steknemo zadovoljstvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovaj program nije plaćen program, mi nikome ne plaćamo jer nemamo nikakvih prihoda, nemamo ništa i ne tražimo nikakve donacije, ne tražimo, samo tražimo od naših sestara, mualima, hafiza ili profesorica ili ne znam već koje titule sve da imaju, ako mogu da nam se pridruže, da jednostavno doniraju to svoje znanje, to svoje dva sata. Naš inače program traje otprilike uvijek dva sata, nekad možda malo duže, nekad malo kraće, ali program je dizajniran da bude od dva sata, i da one jednostavno doniraju to svoje znanje, da prenose svoje znanje na sestre u islamu, kako bi, ako Bog da inšala, što više se obrazovale, vjerski se obrazovale, kako bi, ako Bog da, mogle da budemo korisnije kako samim sebama, tako i našoj djeci, našoj porodici, našoj zajednici u kojoj živimo. Drage moje sestre, još jednom da ponovim, mi se družimo, evo naše mjesečno druženje bit će 28. novembra 2020. godine sa početkom u 20 časova po našem bosanskom vremenu ili 2 sata ovdje po našem američkom istočnom vremenu. Bujrum, pridružite nam se da se upoznamo, da se družimo, da pomažemo jedna drugoj, da ako Bog da inšala steknemo zadovoljstvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Do sljedećeg našeg druženja i viđenja. Assalamu alaikum wa rahmetullah.